politika koja se u Bosni i Hercegovini vodi od posljednjih 30 godina doživljava svoju kulminaciju u besomučnom građanskom ratu koji bjesni na nekoliko tačaka u Bosni i Hercegovini, gdje je napadnut srpski narod. To je prije svega Bosanski Brod, Kupres, Dolina Neretve. Međutim, ono što se dešava u Sarajevu posljednja dva dana proizvod je poziva na opštu mobilizaciju svega živoga koje je uputilo krnje predsjedništvo Bosne i Hercegovine, u čijem radu nisu učestvovali srpski predstavnici. Gospodin Izetbegović je u ime toga predsjedništva pozvao teritorijalnu odbranu, što nije imao pravo, civilnu zaštitu i kompletan sastav rezervne milicije, znajući tačno da će se odazvati samo muslimani, to je da se Srbi neće odazvati. Odmah istog dana, nakon što je objavljena mobilizacija, muslimanska milicija je izvršila državni udar u Sarajevu, preuzela je sve stanice milicije, istjerala Srbe, a neki Srbi milicioneri, najmanje dvojica, nakon razoružavanja su bili mučki ubijeni. Nakon toga došlo je do terora grada. Čitavu noć do ranog jutra zgrade su bile načečkane snajperistima koji su pucali po narodu, uglavnom prema srpskim naseljima. Nakon toga je došlo do samoorganizovanja srpskog naroda, došlo je do odvajanja milicije srpske i muslimanske i srpska specijalna milicija je pošla da se useli u jednu od svojih zgrada do diobenog bilansa, međutim bila je dočekana i velikom unakrsnom vatrom koju je uspjela da savlada i pored 170 zabarikadiranih rezervista i kursista u školi unutrašnjih poslova. Nakon toga puca se gotovo u svim naseljima grada Sarajeva. Zelene beretke, paravojna formacija muslimanska pokušava proboje u srpska sela na nekoliko mjesta, prema Palama, zatim sada prema Mrkovićima, gdje u ovom trenutku pucaju i imamo i tamo i gubitaka, mrtvih i ranjenih. Uglavnom, Srbi dobro čuvaju svoje položaje i ne napadaju prvi, ne odgovaraju na vatru jedno vrijeme da se tačno utvrdi ko je napadač i ko je pokrenuo napad, a zatim se brane i to se brane prilično uspješno. Međutim, gospodin Izetbegović je ostvario svoju namjeru izrečenu početkom marta kod prvih barikada u Sarajevu. On je tada rekao da se to više neće dogoditi i da će on lično pozvati 200-300 hiljada ljudi da brane Sarajevo. I danas je takav poziv slijedio, doduše ne od njega, nego od opozicionih stranaka koje su mu naklonjene, prije svega od Durakovićevih komunista. Pozvali su rudare i mnogo drugo građanstvo koje je zavelo neku vrstu terora u centru grada. Televizija Sarajevo jednostrano obavještava i vrši ratno-huškašku propagandu. Snajperisti zelenih beretki sa svih strana upucavaju ljude. Muslimanski fundamentalisti pucaju u starom gradu od pivare bacačima u oficirska naselja, u oficirske zgrade u sopstvenoj opštini, a sa Jarčedola pucaju prema odbrani Pala, odakle im se uzvraća. Ja sam, sada je 5 do 4, ja sam po nekoliko, ko zna koji put, već dogovorio sa gospodinom Izetbegovićem da tačno u 4 prestane bilo koje pucanje. Međutim, nismo sigurni da će to uspjeti, kao što nije uspjelo ni do sada, jer se jedno govori, a drugo se radi. Ja dopuštam mogućnost da gospodin Izetbegović ne kontroliše sve, mada sumnjam u to. Zelene beretke su dobro povezane radio vezom i ako on izda naredbu da prestane pucanje, onda će to sigurno prestati. Srbi će istog časa prestati da uzvraćaju vatru. Test će sigurno biti da li će jake snage zelenih beretki koje su krenule prema selu srpskom selu Mrkovići iznad Sarajeva, koje ničim nije isprovocirao taj napad i gdje ima već mrtvih i ranjenih, da li će se dakle te zelene beretke, da li će stati u svom pohodu i da li će se povući. Ako se ne povuku, znači da ili gospodin Izetbegović ne kontroliše sve muslimanske snage, ili ne postoji iskrena želja da se obustavi građanski rat u Sarajevu. Inače, u ovom trenutku u Skupštini Sarajeva mnogi građani, pretežno Durakovićevi sredbenici, skandiraju Durakoviću, a gospodin Duraković, misleći da, ili vjerujući da, ili čak i ne vjerujući da doprinosi nekom smirivanju, uzbuđuje mase
i umjesto da se zavede vanredno stanje i zadne ovlašćenje armiji da kontroliše sve punktove u gradu, pozivaju se građani iz čitave Bosne i Hercegovine da nahrupe, da nagrnu u Sarajevo kako bi haos bio što veći. Poziv na mobilizaciju koju je učinio gospodin Izetbegović bio je poziv na građanski rat. U situaciji u kojoj svaki građanin ima oružje, u situaciji u kojoj je vrhunac međunacionalnog i međuvjerskog nepovjerenja, poziv na opštu mobilizaciju je poziv na pokolj. I srpska strana čini sve sa svoje strane da do pokolja ne dođe, međutim, ne možemo sa neiskrenim, sa neiskrenom drugom stranom da postignemo nekakav sporazum, a s druge strane, glasila u Sarajevu, prije svega televizija, svojim jednostranim i huškačkim porukama samo podgrijava strast. Ovaj haos koji je namjerno izazvan u Bosni i Hercegovini, izazvan je da bi se prisilila Evropska zajednica da prizna Bosnu i Hercegovinu. Naime, proturaju se kroz Evropu glasovi prije svega od strane ministra inostranih poslova Harisa Sirajdžića, da bi nerede u Bosni i Hercegovini mogla da smiri jedino međunarodno priznanje Bosne i Hercegovine. Mi naprotiv cijenimo da bi to samo uvećalo haos, kao što je samo pominjanje i nelegalno traženje nezavisnosti Bosne i Hercegovine dovelo do porasta napetosti i konačno do kulminacije u građanskom ratu. Ako Bosna i Hercegovina bude priznata, Srpski savjet za nacionalnu bezbjednost, koji je preuzeo funkcije Srpske skupštine koja ne može da se sastaje u ovim uslovima, donijeće odgovarajuću odluku koja će se odnositi na srpski narod i na srpsku Bosnu i Hercegovinu. Inače smo mi u Briselu bili blizu dogovora da se uspostave tri Bosne i Hercegovine i da se one uvežu zajedničkim funkcijama i zajedničkim organima. Međutim, očigledno, nekome nije stalo da se briselski papir poštuje i želi da se domogne priznanja u ovom trenutku u ovakvoj Bosni i Hercegovini koja je po nečijem mišljenju unitarna. Međutim, ona nije unitarna, ona jednostavno kao država ne postoji. Organi vlasti ne funkcionišu, ne postoji ustavno-pravni poredak, postoji samo haos koji se podgrijava iz zvaničnih krugova i iz sredstava informisanja.